Pratite vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. U kamionu hladnjači u kojem su na autoputu kod austrijskog mesta Pandor pronađena tela 71 izbjeglice, bilo je 59 muškaraca, 8 žena i 4 dece, od kojih jedna devojčica stara godinu do dve, konačni je bilans tragedije koji je danas saopštila austrijska policija. Mađarska policija saopštila je da je uhapsila 3 državljana Bugarske i jednog Afganistanca u vezi ove nesreće. Direktor policije pokrajine Burgenland Hans-Peter Doskocil je na konferenciji za novinare rekao da je među žrtvama, koje su najverovatnije preminule od gušenja, bila i grupa sirijskih izbeglica, što je policija zaključila po tome što su u kamionu pronađeni sirijski putni dokumenti. Policijska istraga je pokazala i da je kamion sa mrtvim migrantima bio parkiran u zaustavnoj traci autoputa najmanje 24 sata pre nego što je otkriven, rekao je Doskocil. Konferencija o Zapadnom Balkanu u Beču potvrdila je da u tom regionu ima puno pozitivnih procesa, te da je očigledan viši nivo saradnje među državama koje su odlučne da bilateralne konflikte rešavaju u okviru tog procesa, rekao je evropski komesar za susedsku politiku i proširenje Johannes Hahn. Johannes Hahn je u izjavi za Tanjug rekao da su države Zapadnog Balkana uspostavile dobre odnose i da održavaju zajedničke sednice vlada. Izražavajući zadovoljstvo Bečkim samitom, Hahn je rekao da se takvi skupovi pripremaju dugo unapred i da su prilika da se jednom godišnje na najvišem nivou napravi pregled onoga što je postignuto. Ove godine smo puno postigli, kako po sadržaju, tako i u atmosferi, istakao je Hahn. U skladu s tim, u zaključcima samita podvučena je, prema njegovim rečima, evropska perspektiva svih država regiona. Ministarka zadužena za evropske integracije Jadranka Joksimović i poslanik Evropskog parlamenta iz Slovenije Franc Bogović razgovarali su u Beogradu o narednim koracima Srbije u procesu evropskih integracija. Bogović očekuje da će do kraja godine biti otvorena prva poglavlja u pregovorima Evropske unije sa Srbijom. Jadranka Joksimović i Franc Bogović, koji je i potpredsjednik grupe Prijatelji Srbije u Evropskom parlamentu, pozitivno su ocenili Bečki samit, navodi se u saopštenju sa sastanka, prenosi Tanjug. Konstatovali su da je važna saradnja u regionu kao preduslov za zajedničke infrastrukturne projekte i dobru perspektivu regiona u budućnosti. Kako se navodi, Bogović je postizanje dogovora u Briselu označio kao veoma značajno i uspešno izrazio očekivanje da će do kraja godine započeti sa otvaranjem prvih poglavlja u pregovorima Evropske unije sa Srbijom. Pripadnici policijske uprave u Sremskoj Mitrovici i ove školske godine preduzeće niz preventivnih mera i aktivnosti u cilju razvijanja bezbednosne kulture učenika i podizanja nivoa bezbednosti u zonama osnovnih i srednjih škola. U toku septembra pripadnici saobraćajne policije će obavljati pojačanu kontrolu saobraćaja na putevima, ulicama i raskrsnicama u zonama škola, a u oktobru saobraćajni policijski službenici će održati seriju predavanja o bezbednom učešću dece u saobraćaju. Posebna pažnja biće posvećena prvacima. Pojačane kontrole saobraćaja biće usmerene na kažnjavanje prekršaja vožnje nedozvoljenom brzinom i nepropuštanje pešaka na obeleženim pešačkim prelazima, posebno na raskrsnicama i putevima u zonama škola. U saradnji sa školskim upravama nastavlja se realizacija projekta Bezbedno detinjstvo, razvoj bezbednosne kulture mladih u svim osnovnim školama na području Srema. Pred početak nove školske godine opština Stara Pazova tradicionalno nagrađuje najuspešnije učenike osnovnih i srednjih škola koji su ostvarili zapažene rezultate na brojnim takmičenjima u školskoj 2014. i 2015. godini. Na svečanom prijemu, koji će biti upriličen u ponedeljak u podne u svečanoj sali Bele zgrade u Staroj Pazovi, predsjednik opštine Đorđe Radinović uručit će nagrade učenicima generacije, nosiocima Vukovih diploma, đacima koji su osvojili jedno od prva tri mesta na međunarodnom i republičkom takmičenju i prvoplasiranim učenicima na okružnim takmičenjima. Nagrađeni će biti i mentori učenika i po jedan nastavnik iz svake škole. Prema podacima Opštinskog odbora obrazovanja Samostalnog sindikata Srbije u školama u Staropazovačkoj opštini od ukupno 782 zaposlena, višak je 1%, odnosno 8 punih normi. Problem će biti rešen angažovanjem profesora u srodnim predmetima ili preko berze u susednim opštinama, slažu se direktori škola i predsjednik Opštinskog odbora obrazovanja Rade Erceg.
Konkurs za ostvarivanje prava na regresiranu cenu prevoza učenika i studenata traje do 17. septembra, podsjetio je danas u izjavi za radioteleviziju Stara Pazova Željko Šolaja, načelnik Odeljenja za društvene delatnosti, kulturu i informisanje opštine Stara Pazova. Šolaja je rekao da učenici i studenti obrasce prijava mogu preuzeti i u mesnim kancelarijama. Također, popunjene prijave mogu se predati i u mesnim kancelarijama, a detalji u vezi konkursa nalaze se na sajtu opštine Stara Pazova. Sve osnovne i srednje škole na teritoriji opštine spremno će dočekati učenike 1. septembra, rekao je danas u razgovoru za radioteleviziju Stara Pazova Milan Predojević, predsjednik aktiva direktora i direktor osnovne škole Boško Palkovljević Pinki u Staroj Pazovi i istakao da se radovi na uređenju školskih objekata privode kraju. Nova nastavna godina će početi utorak 1. septembra. Za učenike od 1. do 4. razreda osnovnih škola i gimnazije Branko Radičević nastava će biti organizovana u prepodnevnoj smeni. Učenici od 5. do 8. razreda osnovnih škola i tehničke škole u Staroj Pazovi nastavu će pratiti u popodnevnoj smeni, dok će za učenike ekonomsko-trgovinske škole nastava izvoditi u dve smene, kazao je Predojević. Od ove školske godine u osnovnoj školi Simeona Ranicki nastava u prepodnevnoj smeni za učenike od 1. do 4. razreda će počinjati u 7 časova i 30 minuta. U ostalim osnovnim školama nastava počinje u 8 sati. Sutra i u nedjelju na betonskom terenu pored stadiona Jedinstvo u Staroj Pazovi bit će održan humanitarni turnir u malom fudbalu kao nastavak akcije Čepom do osmeha. Turnir počinje u 18 časova, a traje do 22 časa, najavili su organizatori Nemanja Urban i Branislav Zeković. Kotizacija po ekipi je 2000 dinara. Vreme će sutra biti sunčano i tropski toplo, duvaće slab do umjeren jugoistočni vetar. Minimalna temperatura 17, najviša dnevna 33 stepena Celzijusa. Pratili ste vesti na programu radio televizije Stara Pazova. Hvala vam na pažnji. Ostanite uz naš program.